Dobroveče, ja sam Karolina Bašić. Pratite informativnu emisiju Kroz grad. Evo kako je izgledao dan. Đorđe David i Milan Topalović Topalko na trgu za doček 2018. Po prvi put i dnevni doček u centru grada. Mesna zajednica Mali Bajmok pripremila paketiće za odlične učenike osnovne škole Matko Vuković. Zimski vašar i ove godine izaziva veliko interesovanje sugrađana. U organizaciji lokalne samouprave i turističke organizacije Subotice za doček nove 2018. godine na centralnom gradskom trgu nastupit će Đorđe David i Milan Topalović, a prvi put bit će organizovan dnevni doček od 13 do 15 časova, kada će nastupiti bend Perpetuum Mobile. U susret najluđoj noći za ljubitelje klasične muzike u petak 29. decembra u Velikoj Vesnici održat će se koncert Subotičkog simfonijskog orkestra. Proslava najluđe noći u našem gradu počinje u petak novogodišnjim koncertom Subotičkog simfonijskog orkestra u 20 časova pod dirigentskom palicom Aleksandra Kojića, stalnog dirigenta Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu. Koncert majstor biće profesor Miloš Nikolić, a nastupit će i mecosopran Višnja Popov, solista Narodne opere u Beogradu. Subotički simfonijski orkestar je pripremio kolaž divne novogodišnje muzike. Ovog puta na programu imamo isključivo muziku iz repertoara klasične muzike, a to su voljeni i poznati valceri kao što su Glasovi proleća, Carev valcer, zatim polkice, Tričtrač polka, Munje i gromovi od kompozitora Johana Strausa i sina. I tu će biti i numere iz baleta Krcko-Raščić od Čajkovskog, a naravno ne bih ni da navedem sva dela, sve kompozicije sa programa, nešto mora da ostane i za iznenađenje. Dnevni doček organizuje se u subotičkim lokalima dugi niz godina, a po prvi put će biti i na centralnom gradskom trgu. Subotički bend Perpetuum Mobile pripremio je dvosatni program komercijalne muzike za sve sugrađane. Mi kao subotički bend smo isto počastvovani što smo deo te priče sa poznatim našim stranim komercijalnim repertoarom. Nadam se da ćemo uvećati taj brend turistički, subotički popodnevni doček nove godine. U već zagrejanoj atmosferi subotičku publiku od 20.45 zabavljaće Đorđe David sa svojim bendom, dok će nakon njega od 22.45 do 1 sat iza ponoći pevati Milan Topalović. A ono što je repertoar, šta da vam kažem, mislim da oni koji prate rock'n'roll znaju, tu ima dosta balada, počeo od one čuvene Ti samo budi dovoljno daleko, koja će definitivno morati da se odsvira za ovakvu jednu priču, da ispratimo ovu 2017. koja je, čini mi se, bila dobra, ali da je udaljimo što dalje, jer očekujemo 2018. bude još bolja, barem što se mene tiče, kad je muzika u pitanju. Obično sam bio sam za te dočeke i naravno u mom repertoaru, kao što je volim pop, rock i narodnu muziku, to se sve i sadrži. Pošto ovog puta imam Đorđa Davida koji sigurno bolje peva od mene pop i rock, ja ću njemu prepustiti taj deo programa, ja ću više pevati narodnu muziku. Zahvaljujem se uopšte na pozivu i čast mi je da učestvujem ovde kod vas na dočeku nove godine. Doček na trgu upotpunit će već dobro poznata ponuda Winterfesta, kao i neizostavni vatromet i valcer. Kada je reč o merama bezbednosti koje svakako treba da napomenemo kao organizatori i o ponudi u okviru tradicionalnog zimskog vašara Winterfest, koji će biti otvoren i u novogodišnjoj noći, centralni gradski trg i ove godine kao i prethodnih godina bit će obezbeđen i ograđen i u tom ograđenom prostoru neće biti dozvoljeno unošenje metalne i staklene ambalaže i upotreba pirotehničkih sredstava. Što se tiče gastronomske ponude, na nekoliko štandova novogodišnjeg vašara bit će ponuđeno građanima i svima koji dođu na trg, znači kuvano vino, šampanjac i nekoliko vrsta jela, jeli tradicionalnih novogodišnjih. Budžet za ovu godinu iznosi 3 miliona dinara, što je na nivou prošlogodišnjeg. Koncerti na trgu su besplatni, a ulaznice za novogodišnji simfonijski koncert po ceni od 1000 dinara mogu se kupiti u suvenirnici Gradske kuće. Deci koja pohađaju osnovnu školu Matko Vuković u Malom Bajmoku dodeljeni su paketići. Na istoj svečanosti rukovodstvo ove mesne zajednice ispratilo je u penziju dugogodišnju sekretarku.
Mališane iz mesne zajednice Mali Bajmuk i ove godine je obradovao Deda Mraz, poklon paketićima, ali samo one koji su ostvarili odličan uspeh u školi. Šta si poželjela od Deda Mraza? Nove patike. A slatkiša? Da. Prošla sam sa 2 četvorke, 4,65 mislim, tako nešto. A od Deda Mraza sam poželeo laptop koji sam i dobio. Prošla sam 5,00 i to je to. Moraš da dobijaš poklon? Da. Zahvalnost i nagradu za naporan rad osim najboljih učenika dobila je i dugogodišnja sekretarka ove mesne zajednice Ema Šandor koja odlazi u penziju. Ema kaže da je 15 godina provedenih u Malom Bajmoku bilo izazovno i da bi sve ponovila kada bi mogla. Pa za 15 godina šta ste mu uradili? Izgradili smo, popravili smo, napravili smo, kvarili, rušili, svašta je bilo. A najlepše je bilo onda kad smo puteve pravili, kanalizaciju, kad smo stvarno ono, građanima ono što je najmilije i najdraže i najpotrebnije. Prema rečima predsjednika Skupštine mesne zajednice Mali Bajmok Saše Gravorca, nagrađivanje najboljih učenika iz osnovne škole Matko Vuković polako već postaje tradicija s namerom da se deca podstaknu da i dalje vredno uče. Da smo odlučili da nagradimo najbolje učenike osnovne škole Matko Vuković i to odeljenja osnovne škole Matko Vuković koje deluje na teritoriji mesne zajednice Mali Bajmok gde idu učenici od 1. do 4. razreda i mi već tradicionalno, ovo je već 2. godina kako dodeljujemo najboljim učenicima osnovne škole kako bi ih vrednovali njihove rezultate i njihov uspeh i dali im podstrek da i dalje ovako nastave da rade. Mesna zajednica nagradila je 40 učenika uzrasta od 1. do 4. razreda. Projekat izgradnja regionalnog sistema za upravljanje čvrstim komunalnim otpadom za grad Suboticu i opštine Bačka Topola, Senta, Kanjiža, Čoka, Mali Iđoš i Novi Kneževac, u okviru kojeg je izgrađen celovit sistem za regionalno upravljanje otpadom, privodi se kraju. U toku sljedeće godine očekuje se početak rada regionalnog centra za upravljanje otpadom u Bikovu, koji je finansirala Evropska unija, a samim tim i zapošljavanje novih radnika. Izvesno je da će Subotica uskoro imati regionalnu deponiju, za čiji rad je neophodno zaposliti još 60 radnika. Regionalna deponija na svom sajtu objavljuje spisak radnih mesta sljedećih profila. Stručni saradnik za pravne poslove, stručni saradnik za javne nabavke i prodaju, IT saradnik, stručni saradnik za laboratorijska ispitivanja, rukovodilac sektora za logistiku, transport i održavanje, šef odeljenja kompostilišta i deponije, šef odeljenja za logistiku i transport, šef odeljenja održavanja, električar, mehaničar, vagar, vozač, kamiona sa prikolicom, vozač kamiona u okviru kompleksa, rukovalac sa mobilnom mehanizacijom u hali za separaciju otpada, rukovalac kompaktora i buldožera, operator na liniji za separaciju otpada i operator u kompostilištu. Zainteresovana lica na osnovu kratkog opisa posla i neophodnih kvalifikacija mogu da pošalju svoju biografiju kako bi se preduzeće pripremilo za angažovanje radne snage kada se ukaže potreba za zapošljavanje. Iz regionalne deponije pozivaju sve zainteresovane koji traže posao da ukoliko ispunjavaju uslove za navedena radna mesta koja će biti ponuđena u toku sljedeće godine, dostave svoju biografiju na e-mail adresu posao@deponija.rs sa naznakom za koje radno mesto su zainteresovani. Nova godina je sve bliže i praznična euforija već je zavladala gradom. Naša ekipa je proveravala koliko je božićno-novogodišnji vašar posećen, ali i šta naši sugrađani najviše kupuju. Miris kuvanog vina, pečenih kolača, ali i pečenja, širi se centrom grada. Tradicionalni vašar Winterfest uz okićen centar grada upotpunjuje prazničnu atmosferu, a Subotičani ni ove godine nisu propustili priliku da pazare, kako su nam rekli, najviše domaće proizvode, naročito slatkiše. Pa nešto sitniš za unuke. Tu obično kupujemo neki ukras za jelku ili tako nešto. Pa inače sa Zlatibora ove prerađavine, masne što kažu, slanine čvaraka, to volim. Ne smijem baš puno, ali volim. Pa uglavnom poklone za unuka, uglavnom to. Ponuda je sasvim okej. Okay. Zavisi kad kako šta zatreba za kuću. Znači ovake slatkiše, neku gobicu, neku sijalicu, tako svake godine nešto obnavljamo. Dete tu malo slatkiša i
kao sad ovaj kolačić i tako. Kolače i čestitke sam kupovala, drugo ništa. Vašari su retke prilike kada mogu da se kupe prave starinske bombone, a prema rečima prodavaca, naši sugrađani rado svraćaju na njihov štand. Pa najviše idu sad ovi novogodišnji bomboni za Jelku, za Božić, paketići i tako ide prodaje dobro. Već 7 godina na Vašaru prodaje i Čedomir Pađen, koji ne propušta ni jednu veću manifestaciju, ali kaže da je Winterfest najbolja prilika za prodaju. Sve na Čedomirovom štandu sami su napravili oni i njegova supruga i kaže da je to upravo ono što Subotičani prepoznaju. U suštini ja znam otprilike koliko mogu da prodam za tih 40 dana, tačno znam maltene u cifru. U razgovoru sa mojim kolegama kažu da je jedno 20% malo loši posjećen Vašar ili lošije kupuju nego prošlih godina. Ja uglavnom kažem zadovoljan sam jer ovo je meni dodatni posao. Priliku da svoje bližnje obraduju nekim ručno izrađenim i unikatnim poklonom, ali i da još uživaju u domaćoj hrani i slatkišima, posetioci će imati priliku sve do 13. januara, koji je posljednji radni dan Winterfesta. Zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra od 9 do 13 časova strujenje će biti u delu Senčanskog puta od Senčanske pruge do prečistača. Deo tu Kugarnice, brojevi od 52 do broja 60, broj 57 i 59. U nastavku emisije Kroz grad slijedi i vremenska prognoza. Meteorolozi za sutra najavljuju relativno toplo vreme uz jak južni vetar koji slabi popodne. Doći će do naoblačenja uz povremenu kišu, a popodne i uveče slijedi pad temperature. Pritisak će biti ispod normale, minimalna temperatura 4, a maksimalna dnevna oko 9 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike mogu doprineti pojačanju tegoba kod većine hroničnih bolesnika. Poseban oprez se savjetuje asmatičarima i osobama sa kardiovaskularnim problemima. Bolovi u mišićima, glavobolja i neraspoloženje će biti najizraženiji od meteoropatskih reakcija. Preporučuje se adekvatno odnevanje, a svim učesnicima u saobraćaju maksimalna pažnja. Na kraju podsjećamo se najvažnijih vesti. Đorđe David i Milan Topalović Topalko na trgu za doček 2018. Po prvi put i dnevni doček u centru grada. Mesna zajednica Mali Bajmok pripremila paketiće za odlične učenike osnovne škole Matko Vuković. Zimski vašar i ove godine izaziva veliko interesovanje sugrađana. Želimo vam prijatan ostatak večeri uz program Televizije Subotica. Doviđenja.